Ova četiri učesnika su kažnjena zbog ometanja emisije. Kršenja pravila se ne toleriše. Stanari Bele kuće su pre samog ulaska u reality bili dobro upoznati sa svim pravilima koji važe u eliti. Jedno od njih jeste i da je ometanje emisije strogo kažnjivo. Stoga su zbog pričanja u toku izlaganja drugih učesnika kažnjeni Nemanja Gačić, Aleksa Erski, Sloba Josipović i Milena Kačevenda. Ovo je još jedan dokaz u nizu da niko neće uspjeti da nadmudri i nadigra velikog šefa, čak i onda kada misle da je neki njihov postupak prošao neopaženo. Za još vesti o zadrugarima, pratite kanal Centar dešavanja.